Vranje je grad na krajnjem jugu Srbije i bilo je raskrsnica istorije, granica svetova, svratište vojnika i putnika namernika, putopisaca i kolevka mnogih legendi. Tvrđava Markovo kale koja se nalazi iznad Vranja izgrađena je u 13. veku, a danas je u ruševinama, ali spomeni kulture iz najstarijih vremena i od neprocenjive važnosti za istoriju i nastanak grada ispod Pljačkovice. Predstavlja praktično srednjovekovni grad Vranje, odnosno grad po kome je Vranje, današnje Vranje, dobilo ime. Prema arheološkim iskopavanjima, sama tvrđava je nastala negde u 6. veku, pretpostavka za vreme vizantijskog cara Justinijana, a prvi put je srušena, odnosno opljačkana, za vreme doseljavanja Slovena, odnosno Srba, na prostor Balkana. To je jedino utvrđenje, jedno od retkih utvrđenja koje Osmanlije nisu porušile, s obzirom da je nekih 50-ta godina, možda pre samog osvajanja, završena gradnja utvrđenja, zadržali su taj oblik građevine i utvrđenja, s tim što su pregradili neke objekte. Prvi podatak o toj osmanskoj posadi potiče iz 1519. godine, u kome se navodi da posada broji 27 članova posade, zatim pet puta se ponavlja, poslednji pomenjen 1572. 73. godine, gde posada broji već 35 članova posade. Prema prvom predanju, Marko Kraljević je nekada gospodario severnim prostorima iznad Vranja, a samim tim i ovom tvrđavom, pa je tako i dobila ime Markovo kale. Grad i tvrđava se povezuju sa Markom Kraljevićem. Prema toj legendi, Marko Kraljević je ovde pružio jedan žestoki otpor Turcima, međutim, nadjačan od strane Turaka, prvo je preskočio na planinu Pljačkovicu, gde je zaplakao zato što je izgubio kale, odnosno svoj grad, a zatim sa Šarcem preskočio na Krstilovicu, gde se prekrstio i pomolio se za pobedu hrišćana. Tako su i nastala imena ovih planina. Na turskom jeziku kale znači tvrđava, grad, utvrđenje ili utvrda. Pored vojnog utvrđenja, Markovo kale je bilo i ljudsko stanište. Bio je to utvrđeni grad sa podgrađem na severnoj periferiji današnjeg Vranja oko crkve Svetog Nikola i Belog mosta, gde se formiralo prvobitno naselje budućeg grada. Inače, obilje keramičkog materijala koji je nađen kao i metala na samom utvrđenju govori u prilog da se na utvrđenju živelo, ili je tu postojala i kuhinska keramika i trpezna keramika, razni metalni predmeti, konjske opreme, vojničke opreme. Ove godine smo došli do nekih novih otkrića koji sad to malo menjaju istoriju. Pronađen je prvi grob u podgrađu u okviru kule koje potiče iz odnosno fortifikacije koja je iz kasnoantičkog i renovizantijskog perioda. Najvažnije istraživanje je da je pronađen prvi ljudski skelet na utvrđenju. To će obeležiti ovu godinu istraživanja. Markovo kale je srednjovekovni istorijski spomenik i kulturno dobro od velikog značaja. Arheolozi, istoričari i stanovnici Vranja se nadaju da će uskoro biti sredstava za rekonstrukciju ovog utvrđenja koje već vekovima stražari iznad grada pod pržarom.